Želimo vam dobro veče. Na početku dnevnika OSM televizije Vijesti dana. Premijerka Cvijanović najavila povećanje najniže plate za 12,5%. Povećanje plata realno jer je povećan društveni proizvod, izjavio lider DNS-a Marko Pavić. Od prodaje obveznica na Bečkoj berzi 168 miliona evra, rekao predsjednik Srpske Milorad Dodik. U Trebinju obilježeno 18 godina od osnivanja DNS-a. Pale, djeca sa Kosova i Metohije otputovala kući. Sutrašnji sastanak u Briselu odredit će dalji tok događaja, izjavio Milovan Drecun. Štrahe, spremni smo da sa granice vratimo izbjeglice. Sutra oblačno. Plate radnicima i u javnom i u realnom sektoru bit će povećane jer će 300 maraka neoporezivog dijela dohotka biti usmjerene u te svrhe. Istovremeno penzije će biti povećane za 2,5%, što će penzioneri osjetiti već od junskih isplata, najavila je danas predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Ona je istakla i da će vlada na sjednici u ponedjeljak donijeti odluku da oko 600 demobilisanih boraca koji imaju 65 godina, ali nemaju 15 godina osiguranog staža, dobijati mjesečni iznos najniže penzije. Navedene mjere su posljedica stabilnog budžeta, poručila je premijerka. Ono što smo najavili sada sprovodimo u djelo, rekla je premijerka Željka Cvijanović, ističući da će povećanje neoporezivog dijela dohotka za dodatnih 300 maraka biti usmjereno na povećanje plata. To će podrazumijevati da se veće plate povećaju za 0,75%, a najniže plate bit će povećane za oko 12,5%. Moram da odmah da kažem da će to podrazumijevati, naravno, da se one plate koje su visoke povećavaju, kad preračunate taj iznos, negdje za 0,75%, ali recimo imat ćemo situaciju da kad je reč o najnižim platama, dakle govorimo o plati od recimo primjera na radi 400 maraka koja će biti iznosiće 450 maraka i to će značiti povećanje koje je veće negdje oko 12,5%. Kad je u pitanju primjera radi plata od 500 maraka, tu ćemo imati povećanje od 9%, tako da dakle, i na taj način smo vodili računa o pravednim rješenjima. A da bi se navedeno rješenje isprovodilo u djelo, zakonski će se urediti da poslodavci moraju da izvršavaju ovu obavezu i da ovo rasterećenje usmjere isključivo na radničke plate, rekla je Cvijanovićeva, navodeći da su slične olakšice od prije nekoliko godina rasteretile privredu za oko 94 miliona maraka. A vlada na ovome neće stati, pa će već u ponedjeljak na sjednici vlade biti riješeno pitanje penzija za oko 600 demobilisanih boraca. Vodeći računa o jednoj kategoriji, negdje otprilike 600 demobilisanih boraca, koji imaju 65 godina starosti, ali nemaju 15 godina plaćenog osiguranja, odnosno osiguranog staža, i s obzirom da su oni na neki način bili ostavljeni ili prepušteni sami sebi, dakle odluka će podrazumijevati da i oni dobijaju mjesečni iznos u visini najniže penzije. Dakle, na taj način će se steći pretpostavke. To neće predstavljati preveliko opterećenje za budžet. Mislimo također da je mjera i realna, da je mjera opravdana, da je mjera pravedna. U ponedjeljak će biti donesena i odluka o dodatnom povećanju penzija za 2,5%, čime će penzije u Srpskoj u mandatu ove vlade biti povećane za 20%, rekla je Cvijanovićeva, navodeći da će najstarija populacija ovo povećanje osjetiti već od junskih isplata. A nakon današnjeg sastanka u vladi, kome su prisustvovali i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ministri financija i rada, istaknuto je da je Srpska obezbijedila prepoznatljivost na međunarodnom tržištu prodajom obveznica na Bečkoj berzi u iznosu od 168 miliona evra. To je dio onoga godišnjeg predviđenog obima koji podrazumijeva isključivo obezbeđivanje sredstava za pokriće prethodnih zaduženja, tako da se ne dešava novo zaduženje, inače ne, da se povećava zaduženje i ne bi moglo doći do iznosa od 40% javnog duga u bruto domaćem proizvodu, zašto mi vjerujemo da će veoma brzo pasti na 38% i to bi bio najniža stopa javnog duga u Republici Srpskoj posljednjih godina. Želim da izrazim zadovoljstvo činjenicom da su investitori reagovali, da je na Bečkoj berzi obezbeđen novac. Ovo je
Ovo je veoma važno za finansijsko kretanje Republike Srpske. Dodik je istakao da je vlada u prethodnom periodu izdvojila 103 miliona maraka za kapitalna ulaganja u projekte širom Srpske, navodeći da je tome potrebno dodati 170 miliona maraka ulaganja u puteve, te obezbijeđenih 54 miliona maraka za izgradnju bolnice u Istočnom Sarajevu, a da će najkasnije u avgustu biti raspisan međunarodni tender za izgradnju bolnice u Doboju. Predsjednik DNS-a Marko Pavić izjavio je danas da je povećanje plata i penzija u Republici Srpskoj realno jer je povećan bruto društveni proizvod. Pavić je naglasio da Republika Srpska ima potencijale da bruto društveni proizvod još raste, što će omogućiti i postepeni rast plata i penzija. Nama su sada plate postale premale i logično je da idemo ka njihovom povećanju, rekao je Pavić novinarima u Trebinju. Plate i penzije su uvijek male, kolika god bile. Najbitnije za jednu vlast da te plate budu realne, da budu odraz snage, privrede jedne zemlje. Nama su sada postale plate premale i logično je da idemo ka povećanju plata. Samo povećanje plata uvijek će morati pratiti rast društvenog proizvoda. Samo tako možemo realno povećavati plate. Sadašnje povećanje je zaista realno jer je povećan društveni proizvod kod nas i ono što je karakteristično za Republiku Srpsku, što nije karakteristično za druge zemlje bivše Jugoslavije, je taj što mi imamo potencijale da naš društveni bruto proizvod još više raste. Znači, to će omogućiti da plate, a i penzije, postepeno još više rastu. Povratak džihadista u matične zemlje poslije slamanja Islamske države svakako je jedan od najvećih bezbjednosnih problema i rizika Evrope. Činjenica je da će većina pokušati da se vrati koristeći sa migrantskim rutama. U slučaju da se obistine strahovi evropskih bezbjednosnih službi da starom kontinentu predstoji novi talas migranata koji će se kretati džamijskom rutom preko Bosne, tada bi ovaj problem mogao da poprimi dramatične razmjere kada je riječ o prostoru Balkana. Dževad Galijašević upozorava da u ovakvoj situaciji nije problem samo u nereagovanju bosanskih obavještajnih službi, već i u činjenici da je saradnja bezbjednosnih agencija regiona i Evropske unije nedovoljna i svedena na razmjenu informacija o počiniocima protiv kojih su izdate međunarodne potjernice. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je političko Sarajevo zajedno sa obavještajnom službom koju vodi SDA radi na tome da se u Bosni i Hercegovini prije izbora uvuče oko 150.000 migranata i da im se reguliše azilantski status kako bi kasnije mogli da dobiju državljanstvo. Dodik je poručio da Srpska ne želi da na njenoj teritoriji budu zadržani i stacionirani migranti i da odbacuje bilo kakav plan iz Sarajeva kao što je to vlada Republike Srpske i ranije zaključila. Predsjednik Dodik je istakao da se javnost dovodi u zabludu o broju migranata u Bosni i Hercegovini jer ih je ovdje 5 puta više nego što je registrovano. Imamo podatke o zvaničnom ulasku migranata, to su oni koji prolaze preko graničnog prelaza i oni se evidentiraju. Sada svi znamo da je to daleko više nego što je zvanični podatak. Mislim da radi se o jednom dovođenju zabludu čitave javnosti, prije svega Bosni i Hercegovina, posebno u Republici Srpskoj broji migranata. Ovo je namjerna akcija političkog Sarajeva, zajedno sa obavještajnom službom koju vode SDA, da se u Bosni i Hercegovini prije izbora uvuče, kako su oni planirali, oko 150.000 migranata i da se njima status azilantski reguliše kako bi mogli kasnije da ih provedu u državljanstvo Bosne i Hercegovine. I zato ide se sa pričom o zvaničnom broju, a taj broj je 5 puta veći nego što je zvanično. Ali to ljudi prolaze na mjestima gdje nema graničnih prelaza i niko ih ne evidentira. I to smo vidjeli kako to funkcioniše. Zajedničke institucije su gotovo u rasulu. Dodik ističe da Republika Srpska ne prihvata evropske inicijative da problem migranata i njihovog stacioniranja bude riješen u zemljama koje su u dodiru sa zemljama Evropske unije. Mi to nećemo. Republika Srpska ne može spriječiti u federaciji da to rade. Ne može, nažalost, jer imamo predstavnike iz Republike Srpske koji su
iz Sarajeva pokušavaju da slame Republiku Srpsku, a ne da rade u interesu Republike Srpske. I ovo oko migranata najbolji je dokaz toga. Dodik se osvrnuo i na britanske specijalce i rekao da je više nego jasno šta im je cilj, da ukoliko ne mogu da promijene strukturu vlasti u Republici Srpskoj, onda bar da smanje njenu snagu. Ovdje se radi o jednoj velikoj podvali laži. Oni su došli ovdje da rade, oni su specijalisti koji rade na društvenim mrežama, na medijima, na slušanju, prisluškivanju, na stvaranju opšte haosa i na destabilizaciji primarno Republike Srpske, jer je to tako u njihovim planovima i predviđeno. Sve drugo, pa i ovo što govori britanski ambasador i obična laž, imajući u vidu da mi ranije znamo za najave, molim vas pogledajte prije godinu dana, britanska vlada je odobrila 9 miliona funti za programe podrške sprečavanju takozvanog ruskog utjecaja na ovom prostoru. Predsjednik Srpske je podsjetio da su Britanci preko svog visokog predstavnika u BiH Pedija Ešdauna najviše oskrnavili Dejtonski mirovni sporazum i istakao da Srpska nije zaboravila ta njegova zla koja su odobrena u vladi Velike Britanije i ovdje servirana. U DNS-u očekuju ubjedljivu pobjedu koalicijonih kandidata na izborima, a ova stranka najbolji rezultat do sada. To je iz Trebinja poručio predsjednik DNS-a Marko Pavić, gdje su danas predsjedništvo i glavni odbor obilježili 18 godina od osnivanja stranke i predstavili nosioce izbornih lista za oba nivoa zakonodavne vlasti. Objavljene su imena 12 nosilaca lista DNS-a za Narodnu skupštinu i parlament BiH. To su ljudi koji mogu odgovoriti na zadatke u institucijama za koje su predloženi, ocijenio je predsjednik stranke. Na listi u izbornoj jedinici 9 biće jedna kandidatkinja iz stranke Snaga Hercegovine, bivšeg NDP-ovca Slobodana Šarabe, koji je, kaže, sa DNS-om dogovorio fair političku saradnju. Potpredsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Željka Cvijanović izjavila je da je Banjalučki odbor SNSD-a najvažniji odbor u Republici Srpskoj sa najvećim članstvom i kapacitetom, te da je današnje druženje aktivista iz Zalužana, Priječana i Kuljana na Kozari poruka da su svi zajedno i da znaju šta rade na političkom planu. Cvijanovićeva je istakla da je u ovim mjesnim zajednicama uvijek bio veliki aktivizam, te ukazala na izuzetne rezultate postignute na prethodnim lokalnim izborima. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Igor Radojičić rekao je da gradska organizacija ima više od 20.000 registrovanih članova. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić smatra da inicijativa odbornika SDS-a, PDP-a i NDP-a u Skupštini Istočna Iliđa da u ovoj opštini bude osnovano vodovodno preduzeće predstavlja dio predizbornih aktivnosti i plan da se zaposli određeni broj glasača. Komentarišući odluku odbornika Skupštine opštine Istočna Iliđa, koji su na sjednici 18. juna zadužili načelnika te lokalne zajednice Marinka Božovića, da sačini elaborate opravdanosti osnivanja preduzeća za vodosnabdijevanje i preduzeća za otpadne vode, Ćosić je rekao da je nemoguće napraviti fabriku vode koja će zadovoljiti potrebe građana, jer Istočna Iliđa nema taj kapacitet. Bivša Jugoslavija je pravila rezervoar i vodovodni sistem na Tilavi. I Bogu hvala, taj sistem sa 164 litra sekunda snabdjeva tri opštine. Kogod misli da može napraviti elaborat koji će napraviti neki vodovodni sistem sa fabriku vode u skladu sa modernim standardima i novim standardima koji podrazumijevaju i kvalitet vode i sve ono što ide na nekom lokalitetu, bilo gdje ima izvorište, mi mu želimo svu sreću, želimo da taj elaborat zaista pokaže da je na nekom od izvora na Istočnoj Iliđi moguće napraviti takvu fabriku pa snabdijevati sve to. Ja mislim da je to nemoguće, to Istočna Iliđa nema kapacitet da oni prave ogromnu grešku, a ako misle da mogu napraviti preduzeće koje će kupovati vodu od preduzeća Kape vodu od kanalizacija, mi ćemo vrlo rado da im prodajemo tu vodu, želimo im svu sreću ukoliko osnuju svoje preduzeće, cijena vode će biti kao i svima drugim, ako se odluče kupi vodu od nekog drugog, Bože moj, mi imamo sreću da prodajemo vodu Sarajevu, da to ide dobro. Načelnik opštine Pale Boško Jugović organizovao je danas ispraćaj za djecu sa Kosova i Metohije koji su se nakon 7 dana boravka kod svojih vršnjaka na Palama vratili kućama u opštinu Štrpce.
Mališani sa Kosmeta boravili su u Palama u okviru projekta Spojimo djecu sa Kosova i Metohije i Republike Srpske, koji organizuje Odbor za pomoć Srbima iz Južne Srpske pokrajine. Uspomene na prethodni period koji su proveli kod svojih prijatelja sa Pala, mališani sa Kosova i Metohije čuvaće u trajnom sjećanju. 7 dana je kratak period, ali dovoljno dug da sjećanje na divno druženje i na rađanje novih prijateljstava ostane kao vječna uspomena. Suze i topli zagrlja i na rastanku dovoljno govore o tome koliko su snažne veze djece sa Kosova i Metohije i Republike Srpske. Zalazim iz Štrpca, to je se nalazi u Sirinićkoj župi. Ovdje na Palama je mnogo lepo. Kod nas nismo imali drugih prilika negde prošetati ili putem škole, tako da se meni lepa prilika ukazala i videla sam ono što recimo nikad nisam mogla priuštiti, a ne znam ni da li ću moći. Najviše mi se dopali oni ražnići njene mame. Mi smo ugostili Katarinu, išli smo, na, kao što je rekla, na Jahorinu sa školom, to su nam sve organizovali, a imali smo slobodnih dana, tako da smo i prošetali do Sarajeva i pokazali i razne atrakcije tamo i na Palama i išli smo i na Jahorinu na bazene i meni je bilo fino, nadam se da je bilo i njoj. Sada ćemo se jako često i čuti, pa onda valjda ćemo imati priliku i da ja posetim nju i onda on opet da nam dođe bez obzira sa školom ili ne. Paljani su se pokazali kao dobri domaćini i istakli da su mališani sa Kosmeta uvijek dobrodošli u našu opštinu, kao i da će Pale uvijek biti njihov drugi dom. Imali smo tu čast da ugostimo našu gošću s Kosova iz sela, u stvari naselja Štrpci, Katarinu Tirnić. Ono u sklopu mogućnosti naše i trudili smo se da budemo dobri domaćini, da predstavimo našu, da kažemo, lokalnu zajednicu Pale, ljepote naše države Republike Srpske i Kača se nije žalila, ne znam, možda će vama reći da li ima neki primjedbi. U sklopu programa smo znači imali izlet, imali smo i posjet u Sarajevu. Ono što hoću da kažem, da sad već u Štrpce i u okolnim selima već se puno priča o Palu. Deca su zavoleli ne samo Pale, već celu Republiku Srpsku. Zahvaljujem se svima onima koji su nam pomogli da dođemo ovde. Našoj deci puno znači, pogotovo deci iz enklava koji žive duboko unutar Kosova i Metohije. To su naša deca. Nama je najviše potrebno druženje, manje materijalno, zato što opet živimo nekako. Međutim, ono što nama fali, to ste nam vi ovdje pružili, slobodu, dobro druženje, sklapanje prijateljstva i želju da naše škole iz opštine Štrpce i vaše sa Pala budu pobratimske škole, da se družimo i da nastavimo dalje saradnju. Načelnik opštine Pale Boško Jugović ističe da je ponosan na svoje sugrađane koji su još jednom pokazali humanost na djelu. Jugović je izrazio nadu da će ovaj projekat biti nastavljen i u budućnosti, a opština Pale će mu dati punu podršku. Mi smo tradicionalno narod Sarajevsko-Romanijske regije dobar domaćin i onoliko koliko smo mogli da im pružimo da malo pobjegnu od svoje svakodnevnice Kosova, mi smo se trudili. Nadamo se da smo u tome uspjeli i nadamo se da će se ovaj način rada i saradnje sa djecom sa Kosova nastaviti. Dajemo punu podršku, opština će stati za toga kao i svaki put i naravno zahvaljujemo se i vladi Republike Srpske koja je bila generalni pokrovitelj čitave ove priče. A naravno, svega ovoga ne bi bilo da nismo imali razumijevanje roditelja od djece koji su bili domaćni. Mislim da u svemu ovome najviše njih treba da pohvalimo, jer su oni odvojili i svoje slobodno vrijeme i potrudili se da sve ono što imaju u kući za svoju djecu podijeli sa ovom djecom koji su im bili gosti. Opština Štrpce je enklava naseljena većinskim srpskim stanovništvom koja se nalazi na samom jugu Kosova i Metohije, blizu granice sa Makedonijom. Nedaleko od ove opštine nalazi se nadaleko poznata Šar planina, kao i poznati ski centar Brezovica. Oko 900 djece sa Kosmeta prethodnih 7 dana boravilo je širom Srpske u okviru projekta Spojimo djecu sa Kosova i Metohije i Republike Srpske, koji organizuje Odbor za pomoć Srbima iz Južne Srpske pokrajine. Danas je na Palama održana izborna skupština Smučarskog saveza Republike Srpske.
Usvojen je izvještaj o financijskom poslovanju i izvještaj nadzornog odbora za 2016. i 2017. godinu. Smučarskom savezu Republike Srpske pridružili su se Smučarski klub Olimpik i Banjalučki smučarski klub BSK. Proteklu sezonu je prije svega obilježio nastup i kvalifikovanje za zimske olimpijske igre u Pjongčangu u Koreji. Imali smo dva predstavnika i trećeg predstavnika koji je imao ispunjenu normu, ali zbog takve procedure gdje je potrebna i kvota, nismo imali tu drugu kvotu, za njega kvotu. Pored toga, ovdje je zima bila znatno uspješnija nego prethodna, jer smo imali dovoljno snijega da se održe gotovo sva takmičenja predviđena kalendarom i da takmičari postignu rezultate, one koji smo od njih očekivali, a da na kraju možemo sumirati sve te rezultate i izvesti poredak klubova i poredak takmičara po kategorijama. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun rekao je za RTS da ćemo u narednom periodu biti suočeni sa pokušajem Prištine da trguje sa zajednicama srpskih opština. Nema dileme da će se na sutrašnjem sastanku u Briselu odrediti dalji tok događaja, da li će se nastaviti samo sa provođenjem onoga što je dogovoreno ili će se ući u fazu kada će početi razgovori o rješavanju konačnog statusa Kosova, istakao je Drecun. Posebno važna runda razgovora jer će ona pokazati da li dijalog uopšte ima perspektivu ili će jednostavno biti pro forme nastavljen tek da se održava onako u životu. Nema nikakve dileme da će se na ovom sastanku odrediti dalje tog događaja. Da li će se nastaviti samo sa implementacijom onoga što je dogovoreno i sa eventualno stavljanjem dnevni red novih pitanja ili će se ući u fazu kada će se već početi razgovori o rešavanju konačnog statusa Kosmeta. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin najavio je da će biti obnovljeno i stavljeno u funkciju sve što je bilo uništeno i oštećeno u NATO agresiji, ali ono što je uslijed dugogodišnjeg namjernog zapostavljanja planski uništavano. Vulin je naveo da su Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije obezbijedili potrebna novčana sredstva za sve što je potrebno vojsci da uredi svoju vojnu infrastrukturu. Vulin, koji je posjetio novi objekat za smještaj borbenih vozila u kasarni Boško Palikovljević Pinki u Sremskoj Mitrovici, istakao je da je Vojska Srbije garant stabilnosti i mira u Srbiji, ali i na Balkanu. Ne postoji narod u Evropi čija se prava tako brutalno gaze, kao što je to slučaj sa srpskim narodom u današnjoj Crnoj Gori, upozorava funkcioner Nove srpske demokratije Budimir Aleksić. Aleksić ističe da se bez obzira na procenat Srba u Crnoj Gori koji iznosi 33%, već 20 godina provodi politika masovnog i sistematskog kršenja elementarnih prava srpskog naroda. Srbi su svakodnevno izloženi torturi gotovo svih medija. Na udaru države neprestano su srpski jezik i Srpska pravoslavna crkva. Takva politika crnogorske vlasti prema Srbima nije ništa drugo do novocrnogorski nacionalizam i šovinizam, kamufliran u verbalnu odoru građanskog multikulturalizma i multikonfesionalizma, rekao je Aleksić. Od eksplozije na političkom mitingu u Addis Abebi povrijeđene su 83 osobe, od čega je šestoro teško, ali nije bilo poginulih. Etiopijski premijer Abiy Ahmed obraćao se okupljenima na mitingu u Addis Abebi kada je odjeknula eksplozija. Ahmed je funkciju premijera preuzeo u aprilu, nakon čega je iz zatvora oslobodio više desetina hiljada zatvorenika, otvorio državne kompanije privatnim investitorima i prihvatio mirovni sporazum sa Eritrejom. Amerika je među državama koje su izrazile podršku promjenama u Etiopiji. U nastavku dnevnika još nekoliko vijesti iz svijeta. Austrija je spremna da sa svoje granice vrati izbjeglice ukoliko to prethodno učini Njemačka, rekao je austrijski vicekancelar Heinz Christian Strache
Ukoliko njemački ministar unutrašnjih poslova Horst Seehofer donese odluku o vraćanju izbjeglica sa granice, to ćemo učiniti i mi. Austrijski ministar unutrašnjih poslova Herbert Kickl u proteklih nekoliko mjeseci preduzimao je razne mjere i bit ćemo spremni, rekao je Strache. Prema njegovim riječima to će značiti da će šengenski sporazum biti suspendovan određeno vrijeme. Sve to ukazuje na potrebu efikasnog obezbeđenja spoljnih granica Europske unije, dodaje Strache. 5 migranata je poginulo, a skoro 200 je spašeno sa 2 čamca koja su potonula na libijskoj obali, saopštila je danas libijska mornarica. Među 94 migranta koji su spašeni sa čamca koji je potonuo kod obale u blizini grada Grabulija istočno od Tripolija, bilo je 3 djece i 9 žena. U 3 operacije kod obale Španije spašeno je 418 migranata. U saopštenju se navodi da su u najvećoj operaciji spašena 262 lica sa 15 plovila u Gilbatarskom Orauzu. U saopštenju se dodaje da je 27 migranata pronađeno u Sredozemnom moru između Španije i Maroka, a još 129 kod Kanarskih ostrva u Atlantskom okeanu. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres pozvao je danas na hitnu obustavu vojne eskalacije na jugozapadu Sirije i poštovanje dogovora o prekidu vatre koji su usaglasile Rusija, Sjedinjene Američke Države i Jordan. Guterres je izrazio ozbiljnu zabrinutost zbog nedavne obnove sukoba uslijed ofanzive sirijske vojske, navodeći da to predstavlja značajan rizik po bezbednost u regionu. Guterres je pozvao za hitno okončanje vojne eskalacije i od svih strana zatražio da se poštuju obaveze preuzete dogovorom o prekidu vatre. Amerika i Južna Koreja postigla su saglasnost da na neograničen period suspenduju 2 vojne vježbe, saopšteno je danas iz Pentagona. U znak podrške ishoda samita u Singapuru između američkog predsjednika Donalda Trumpa i sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una i u koordinaciji sa našim saveznikom Južnom Korejom, ministar odbrane James Mattis je na neograničen period suspendovao određene vježbe, rekla je portparol Pentagona Dana White. Prema njenim riječima obuhvaćene su vojne vježbe Čuvar slobode i 2 programa obuke korejske pomorske pješadije koje su trebalo da budu obavljene u 3 naredna mjeseca. Južnokorejsko ministarstvo odbrane saopštilo je da su Seul i Washington donijeli odluku da se na neodređeni period odgode 2 vježbe. Dnevnik je završen. Od 20 časova na programu naše televizije je emisija Zdrav život. Ugodno veče. Premijerka Cvijanović najavila povećanje najniže plate za 12,5%. Povećanje plata realno jer je povećan društveni proizvod, izjavio lider DNS-a Marko Pavić. Od prodaje obveznica na Bečkoj berzi 168 miliona evra, rekao predsjednik Srpske Milorad Dodik. U Trebinju obilježeno 18 godina od osnivanja DNS-a. Pale. Djeca sa Kosova i Metohije otputovala kući. Sutrašnji sastanak u Briselu odredit će dalji tok događaja, izjavio Milovan Drecun. Strache, spremni smo da sa granice vratimo izbjeglice. Sutra oblačno.